Čestitam građanima Tuzle 4. april, datum značajan za istoriju Tuzle. Prije 28 godina, 4. aprila 1992. godine, zasjedalo je gradsko vijeće, tada se to zvala Skupština opštine Tuzla, koja je brojala 100 odbornika. I na toj vanrednoj sjednici Skupštine opštine Tuzla odbornici iz 8 različitih partija, a bilo ih je po nacionalnoj strukturi iz 8 nacija, još 5, osim ove 3 dominantne nacije, donosi jednoglasnu odluku. To se nije dogodilo nigdje osim u Tuzli, u ono doba. To je bilo nemoguća misija. Dakle, imali smo i politički i međunacionalni potpuni konsenzus o tome da se od agresije brani Bosna i Hercegovina i da se brani Tuzla. I to jedinstvo postignuto je u jednoj skoro pa bezizlaznoj situaciji. Zaista. Ali evo, pokazalo se da je ovaj grad odbranjen. U međuvremenu smo prošli isto kroz neke različite stihije manjeg obima od ove koja nas je sada zatekla, kao što su bile 14. prvo socijalni nemiri i paljevine, a zatim i poplave i klizišta. Nevjerovatno velika količina klizišta. Kuće su klizile sa predana. Uspjeli smo i to jedinstvom i snagom i solidarnošću preživjeti te poplave i klizišta. I nekako počeo je rast oko 16. Mi već 18. Tuzla ima najviše poslovnih subjekata mjereno na 1000 stanovnika u Bosni i Hercegovini. A znamo, čekamo podatke iz 19. u prvoj polovici 20. Znamo da je rast. Očekujemo dvije ogromne investicije. To je Kristaliko i blok 7, to je koliko cijela BiH uloži svi gradovi i država i svi nivoji za 7 godina. Dakle, idemo naprijed velikom snagom. I onda smo zatečeni ovim velikim globalnim problemom, zapravo pravim svjetskim ratom protiv koronavirusa. Jer napadnute su sve zemlje, planete zemlje, sve države. Vidite šta se oko nas događa. Sad moramo biti jaki, pametni, humani, solidarni, empatični. Moramo se ponašati kao braća i sestre. Nek svako čuva sebe, ali neka čuva i drugoga. A najbolje ćete sačuvati drugoga ako sačuvate sebe. Sad ne treba stigmatizirati ljude koji su pozitivni na koronu, jer to se može dogoditi svakome od nas. To nije dobro. Nisu se oni namjerno zarazili. Snašlo ih je ono čega se svi potajno bojimo. To nije pametno. Jer ako se tako nastavi, ljudi će kriti simptome, što će biti prilika da se virus nekontrolirano širi. Trebamo biti humani. Trebamo biti disciplinovani. Disciplinovani, ostati kod kuće. Jer 92. do 95. se od ljudi tražilo da budu u rovu usred zime na minus stepeni, da rizikuju život, da izgube život. To se od ljudi tražilo. A sad se traži da ostanu kod kuće. Ima TV, ima internet. Da malo više bude s porodicom, sa najbližim, da ima više vremena da se čuje sa prijateljima, pa to je najmanje što u ovom ratu, globalnom protiv koronavirusa, može da se učini i da se nosi maska ili šal. Zaista sam zadovoljan. Ja se zahvaljujem građanima Tuzle jer vidim da građani Tuzle se ponašaju disciplinovano. Mi smo slali niz inicijativa. Neki dan, evo, vi ste to snimili, poslali smo inicijativu
da se omogući osobama starijim od 65 godina da dignu penziju, da odu u prodavnicu i tako dalje. I evo, vidjeli ste, sinoć je to federalni štab. Ja sam predlagao po dva sata jednom nedeljno, u dva dana po dva sata nedeljno. Oni su predložili čitavu sedmicu, jel, od ponedjeljka do petka, gdje će prije podne čitavo moći osobe koji starije od 65 godina da obave sve ovo što treba da obave, ali trebamo mi onda biti solidarni. Nemoj da nas bude u dućanima, govorimo onima koji imaju manje od 65 godina, da nas bude u dućanima baš kad idu penzioneri, i u apotekama i u bankama. Pa pustimo da i oni završe te poslove, jer je to njihova prilika. Tako da trebamo se uzdržati, kogod je mlađi od 65 godina, od ponedjeljka do petka, da damo prednost penzionerima. Pa nemoj do 12, idi iza 12. Dakle, idi iza 12. Nemoj ometati penzionere. Tako da, ove naše naredbe, pa nama je prvi cilj pomoći onima koji su najugroženiji. To je normalno meni. Prvo su socijalne mjere išle. Prva je mjera socijalna na štabu bila juče. Dakle, za negdje oko 2.500 građana koji su socijalno najugroženiji i koje najviše onda pogađa ova pandemija. Isto tako za sve građane kad je u pitanju ukidanje komunalnih naknada, ali i ekonomske mjere kao oslobađanje zakupa od prostora kojima je vlasni grad, zakupnine, plaćanje zakupnine u vremenu pandemije i nešto poslije, mislim mjesec ili dva poslije pandemije, piše tačno u odluci, ali i zakupa koji naplaćuju naša javna preduzeća, i onda kad se to sabere, to su velike pare, velike pare koji će nam dosta umanjiti prihod budžeta, a ono koliko će nam umanjiti prihod budžeta, toliko je naš, toliko je financijsko naše ulaganje u mjere pomoći zakupcima, odnosno poslodavcima, poslovnim subjektima. Pretežno se, dakle, radi o realnom sektoru. Ali onda mi nastavljamo dalje. Sljedeći će, mi smo već davno počeli, o tome ćemo posebno razgovarati kod mjera za poljoprivredu, za sjetvu i sve ostalo. Nadam se, evo danas za praznik, da kažem da ovo neće potrajati dugo. Već je ekonomija čitave Evrope i svijeta teško ranjena. Nadam se da ovo neće potrajati dugo, da neće biti ekonomija potpuno uništena. Ne mogu ništa prognozirati, nisam epidemiolog. Pratite prognoze na regionalnim, svjetskim, a i našim medijima. Dragi moji sugrađani, ja vam čestitam 4. april, dan značajan u istoriji Tuzle, dan zapravo trijumfa jedinstva svih različitosti Tuzle.